Dinar prema evru vredi isto kao pre mjesec dana i kao na početku godine, a na godišnjem nivou jači je za 0,2%. Indikativni kurs dinara prema dolaru ojačao je u petak za 0,1% na 101,25 dinara za dolar. Dinar je prema dolaru jači za 3,5% na mjesečnom i za 4,4% na godišnjem nivou, a u odnosu na početak godine jači je za 3,6%. Donosimo detaljniji pregled kursne liste za ponedjeljak 27. jul. Najviše dinara za prodat evro nuđeno je u direktnoj banci 116,40, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u AIK banci 114,05. Najpovoljnija za kupovinu evra bila je Addiko banka 118,76 dinara za evro, dok je Sberbanka bila najnepovoljnija 121,13 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 117, dok je prodavan za 118,5 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u Addiko banci 95,45, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila Komercijalna banka 101,95 dinara za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo je izdvojiti u Komercijalnoj banci 107,07, dok je najmanje dinara uzimala AIK banka 102,69. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u Komercijalnoj banci 98,73, dok je najpovoljnija za prodaju bila AIK banka 107,31 dinar za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcarca trebalo izdvojiti u ProCredit banci 114,97, dok je Komercijalna banka za 5 dinara i 85 para bila povoljnija 109,12 dinara za franak.